Izašao je novi broj biltena opštine Čajetina pod nazivom Zlatiborske vesti, u kom se mogu pročitati vesti o najvažnijim dešavanjima u opštini Čajetina tokom jula. Na naslovnoj strani nalazi se vest o novim sadržajima i investicijama na Zlatiboru, o kojima saznajemo iz intervjua sa Milanom Stamatovićem, predsjednikom opštine Čajetina. Predsjednik opštine Čajetina rekao je da su i pored velikih problema koje je izazvala pandemija virusa korona, prihodi u opštinskom budžetu povećani, dok je vreme vanredne situacije iskorišćeno za završetak važnih projekata. Kompletno su rekonstruisani centar Zlatibore i jezero, izgrađene pristupne saobraćajnice i staze, a zamenjena je i dotrajala infrastruktura na tom prostoru. Prema rečima Milana Stamatovića, novim sadržajima i investicijama Zlatibor će prevazići mnoge jer ima velike mogućnosti za održavanje međunarodnih kongresa, razvoj sportskog i zdravstvenog turizma. Arsen Đurić, predsjednik Skupštine opštine Čajetina, naglasio je u intervjuu koji je dao za julsko izdanje biltena da osim u kapitalne projekte, lokalna samouprava ulaže i u izgradnju i rekonstrukciju puteva, ulica, lokalnih vodovoda. On je istakao da je za izgradnju i rekonstrukciju puteva i ulica ove godine planirano više novca nego prošle. On je dodao da se opština Čajetina trudi da putnu mrežu ravnomerno razvije i u seoskim i u gradskim mesnim zajednicama i na Zlatiboru. Đurić je rekao da se na Zlatiboru do kraja ove godine planira i izgradnja dve solarne elektrane. Na šestoj strani biltena Zlatiborske vesti možete pročitati o radu i ažurnosti KJP Zlatibor, čiji se operativci mogu videti u gotovo svakoj mesnoj zajednici na području opštine Čajetina. U nameri da se izgradnjom nove i poboljšanjem postojeće putne infrastrukture stvore bolji uslovi za život sugrađana, posebno u seoskim sredinama, kao i da se izađe u susret svim njihovim zahtevima, nekoliko ekipa radi istovremeno na više lokacija. Uporedo sa planiranim radovima i projektima, vodi se računa da mreža normalno funkcioniše. JKP Vodovod Zlatibor je ušao u jedan značajniji projekat. Započela je prva faza radova na izgradnji sistema prerade otpadnih voda u čijem je središtu postrojenje za preradu u mesnoj zajednici Sirogojno. Kada je reč o izgradnji kanalizacione mreže u dužini od 900 metara, spomenuto je da je teren zahtevan kao i sastav tla. Uporedo se priprema i projekat za rešavanje problema sakupljanja, odvođenja i prerade otpadnih voda u Sirogojnu. U biltenu možete pročitati i o radu gondole na Zlatiboru. Za prvih pola godine naznačeno je da je gondola prevazišla čak i najoptimističnije očekivanja. Zamišljena kao deo unapređenja ponude Zlatibora, a urađena prema modernim turističkim trendovima u svetu, gondola predstavlja zanimljivu turističku atrakciju. Milan Stamatović, predsjednik opštine Čajetina i dr. Nenad Popović, ministar za inovacije i tehnološki razvoj u vladi Srbije, svečano su otvorili inovacioni biznis centar Zlatibor koji će pomoći razvoju inovacije i preduzetništva na Zlatiboru i predstavljati podršku pravnim i fizičkim licima sa teritorije opštine Čajetina za konkurisanje na dostupnim razvojnim konkursima. Vlada Srbije uložila je 20 miliona dinara u ovaj projekat. Na 12. strani biltena mogu se naći informacije o bogatoj turističkoj ponudi Zlatibora. Marko Marić, direktor privrednog društva Zlatiborski ekoagrar, najavio je prerastanje trenutne agrarne politike u agrobiznis centar i kreiranje novih trendova u ruralnom razvoju. Pokrenuta je i kampanja za podizanje ekološke svesti i očuvanje simbola zajedništva kroz proslavu Petrovdana. Na 18. strani može se pročitati intervju sa profesorom Milošem Tucovićem, a na 20. intervju sa profesorom doktorom Draganom Milovanovićem. Prema predlogu Milana Stamatovića u biltenu se može naći svedočanstvo o doktoru Aleksandru Bokarevu, prvom sreskom lekaru Zlatibora. O svim kulturnim manifestacijama u okviru Zlatibora, kao i sportskim aktivnostima, informacije se mogu naći od 24. do 32. strane.